taj nesretni momak. Pokušavajte kod gdje. Oj! Aaaa! Oj! 5, oj ne boli. 6, bog ti, 6! Suzi, aaaa! Nemoj se pošći, aaaa! Kako se osjećaš? Juj, daj! Oj! Nesretni momak broj 2. Ide. Joj, slabo. Oooo! užaža. Oooo! Nesretni momak broj 2. Ajde, oj. Nesretni momak broj 4. Have mercy. Treći nije snimio. Oj. Šta Dobra. imaš reći za kameru? Prva ova... Šta zašto? Prva je slaba, ovo je drugi dobro. Nesretni momak number 5. Joj. Joj. Jeb. Joj, Đole. Đole. Znači... 3 od 4. Može. Dobar. Nesretni momak numero 5. 6, bog, 6. 12 komada će dobiti. Ima jako. Ne. Juj. Da. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kak si, bratko? Brate moj. Očvo, kaj. Tega. Nisi spreman. Yes. Znači, ovo je broj 7. Kako 5, bog? A dobro, ja brojim. Aha, aj može. To už nem sad Ajde, peskom. još 5. Čakaj. Dobro. Nema toga. Alo. Nemoj men. Jedan. Joj. 4, a. Jeb. Sretno.